U finalu letnjeg turnira u malom fudbalu pobedila je ekipa Vojputa sa 8:4 razlike. U utakmici za treće mesto slavila je ekipa Bulevara, iako je na poluvremenu gubila sa 3:1. Uglavnom, za nas sportiste su važne, pre svega zato što volimo fudbal, volimo tu atmosferu kad dođe puno ljudi. I lepo je, to se ne može rečima opisati, naravno, ovakve utakmice. Pa dobro, ja sam više igrao veliki fudbal. Sad mali fudbal, to je neko društvo što se mi skupljamo nekim terminima i ja to igram slučaja, igramo te uglavnom po subotici turnire i eto baš imamo malo uspeha, eto to je to. Na kraju utakmice podeljeni su pehari za najbolje pojedince. Za najboljeg golmana proglašen je Milan Sekulić iz ekipe Bulevar, najbolji strelac je Čedo Žarković, Vojput, sa 11 postignutih golova, dok je za najboljeg igrača proglašen Veselin Guberinić iz ekipe Vojput. 16 ekipa ove godine prijavljeno, je bilo malo veći broj prijava, ali zbog termina koje zalazi promeske nismo mogli da primimo više 16 ekipa. Na 16 ekipa je bilo podeljeno u 4 grupe, dobili smo pobednike grupa, drugoplasirane po grupama i sad smo došli do finalnog dana. Na terenu u Prvomajskoj ulici letnji turnir u malom fudbalu je trajao od 24. jula do 2. avgusta. Turnir se igrao u večernjim terminima i ulaz na sve utakmice za građane je bio slobodan.